Saradnja između opštine Šid i Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA otpočela je potpisivanjem sporazuma početkom aprila ove godine. Cilj je osnaživanje ugroženih grupa stanovništva sa akcentom na romsku populaciju. U sali Skupštine opštine Šid danas je upriličeno potpisivanje ugovora projekta pod nazivom Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Od ukupno 40 lica koliko ih je konkurisalo, pravo je ostvarilo 15 stanovnika opštine Šid. Učešće Roma u ovom projektu je 60%, dok učešće žena iznosi 53% od ukupnog broja aplikacija. Ova podrška od velikog je značaja, posebno za stanovništvo iz ruralnih sredina. Bavimo se sa pčelarstvom i ovo će nam dobro doći da nam olakša ovaj posao, pošto i do sada smo radili, ali ova vrcalj, naručili smo sad vrcaljku i otklapač i neku burat, tako da što smo stariji sve će nam bolje ovo doći. Alen Ivšić iz Kukujevaca dobio je sredstva za kupovinu pokretnog mehaničkog cepača drva, zahvaljujući kojem će imati više posla. Konkurisao sam za bansek sa cepačem koji se vuče za auto. Veoma sam zadovoljan, mislim da će mi to pomoći da napravim neki svoj biznis i da mogu da radim nekako ozbiljnije. Mislim, i ranije sam se bavio time, ali sada ću moći da radim ozbiljnije nekako i da postižem sve. Ovaj projekat sprovodi se zahvaljujući nemačkoj organizaciji HELP, u čijem vlasništvu će nabavljene mašine biti naredne 2 godine, a potom prelaze u trajno vlasništvo korisnika. Predstavnici ove organizacije zadovoljni su odzivom zainteresovanih građana iz Šidske opštine i u narednom periodu planirana je saradnja sa opštinom Šid kroz slične projekte. Mi sad krećemo u proceduru nabavke opreme koja je definisana ovim ugovorima. Nakon dostavljanja opreme, potpisuju se aneksi sa tačno specificiranom opremom, sa iznosom finansijskog učešća, sa ispunjavanjem obaveza vezano za registraciju i nakon toga kreće monitoring i takozvani mentoring svih korisnika koji su uzeli učešće u ovom projektu u naredne 2 godine. Tako da oni neće biti prepušteni sami sebi. Mi smo radili i neke stručne i poslovne obuke za pojedine korisnike. Nastavit ćemo da radimo i stručne obuke u narednom periodu kako za korisnike, tako i za članove njihovih porodica, tako da je to nešto što nas očekuje u narednom periodu. Sa ciljem podrške i osnaživanja ugroženih kategorija stanovništva, ovaj projekat podržala je i opština Šid. Opština Šid učestvovala sa 20%, ukupan iznos je nešto preko 30.000, znači 20%, nešto više od 5.000 eura učešće opštine Šid, i nastavit ćemo i dalje vid participiranja kako bi pomogli našim sugrađanima. Sve pristigle aplikacije za ovaj projekat bile su bodovane i prošle kroz 2 kruga selekcije. Ukupna vrednost investicije za opštinu Šid iznosi nešto više od 30.000 evra.